Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za petak 29. april. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su B.Đ. starog 45 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo krađa. Sumnja se da je on 24. aprila ispred jednog ugostiteljskog objekta u Staroj Pazovi ukrao automobil marke Volkswagen. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije sutra na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici organizuju prikaz dela sposobnosti srpskih vojnih snaga pod nazivom Štit 2022, a posetioci će moći da u statičkom i dinamičkom prikazu vide naoružanje i vojnu opremu, izjavio je načelnik generalštaba Vojske Srbije Milan Mojsilović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće prikazu sposobnosti Vojske Srbije. Posetioci će moći da dođu na aerodrom pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici sutra od 8 časova i 30 minuta, a program počinje u 11 časova. Izložena vojna tehnika moći će da se razgleda do 15 časova. Očekuje se učešće desetina letilica kao i više od 300 borbenih sredstava naoružanja i vojne opreme. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić doneo je odluku da odloži svoje obraćanje za 7 dana i obrati se naciji u petak 6. maja 2022. godine u 18 časova, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsednika. Predsednik Vučić imaće narednih dana brojne važne razgovore o budućnosti Srbije, kao i značajne sastanke u pripremi planova i programa koji su od najvećeg interesa za budućnost Srbije, te će u koordinaciji sa premijerkom Anom Brnabić izneti suštinske zaključke o putu Srbije i narednim potezima u petak 6. maja 2022. godine, navodi se u saopštenju. Međunarodni praznik rada jedan je od najrasprostranjenijih praznika na svetu, a obeležava se u znak sećanja na velike demonstracije iz maja 1886. godine, kada su radnici u Čikagu stupili u štrajk zahtevajući osmočasovno radno vreme. Međutim, u Srbiji 1. maj nema mnogo veze sa težnjama za bolji položaj radnika, već je u kalendaru više rezervisan kao dan za odmor i opuštanje. 1. maja odeljenje opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima dežuraće od 8 do 12 časova, dok pedijatrija i COVID ambulanta neće raditi u nedelju. 2. i 3. maja opšta praksa u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima i pedijatrija u Staroj Pazovi dežuraće od 8 do 14 časova, dok će u ponedeljak i utorak COVID ambulanta raditi u jednoj smeni od 7 do 13. Apoteke u Staroj i Novoj Pazovi prate rad opšte prakse. Ekipe hitne službe dežuraće i tokom praznika 24 sata u Staroj i Novoj Pazovi, a dijaliza će raditi po ustaljenom radnom vremenu. 2. i 3. maja škole i vrtići neće raditi. Javno-komunalno preduzeće Čistoća u ponedeljak 2. maja odnosit će smeće po ustaljenom rasporedu, dok 3. maja ekipe neće odnositi smeće. Tokom prvomajskih praznika neće biti ni sahrana. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija također neće raditi u ponedeljak i utorak, a sve eventualne kvarove građani mogu prijaviti na dežurni broj telefona 022 310 330. Saobraćajno preduzeće Lasta u nedelju, ponedeljak i utorak prevozit će putnike po redu vožnje za nedelju. Ekspoziture i filijale banaka praznovaće do srede. Klijenti mogu tokom praznika koristiti usluge elektronskog bankarstva i bankomata. Ukoliko za 1. maj planirate izlet do Fruške Gore, na ulazu u nacionalni park dočekaće vas radnici koji naplaćuju ulaz po ceni od 300 dinara po motornom vozilu. Na raspolaganju vam je mnoštvo uređenih izletišta, samo 30-ak uz grebenski put od Bastola prema Lipovači i Čotu. Gde god da stanete, čuvajte prirodu. Ovo su pravila koja bi svi trebalo da ispoštuju kako bi Fruška Gora ostala čista i nakon boravka više od 50
50.000 posetilaca, koliko ove godine očekuju iz Nacionalnog parka Fruška Gora tokom prvomajskih praznika. Opština Stara Pazova, opštinska uprava Stara Pazova, Odeljenje za društvene delatnosti, Povereništvo za izbeglice i migracije Republike Srbije uputilo je javni poziv licima sa prebivalištem, odnosno boravištem na teritoriji opštine Stara Pazova, koja su usled događaja iz perioda od 1991. do 1995. godine stekla status izbeglice u Republici Srbiji, a koja su bez trajnog stambenog rešenja da se do 6. maja 2022. godine jave u opštinu Stara Pazova u Povereništvo za izbeglice i migracije Republike Srbije, kancelarija broj 13, radi popunjavanja ankete o stambenim potrebama izbeglica u cilju ažuriranja jedinstvene baze potreba za stambenim zbrinjavanjem izbeglica. Javno preduzeće Putevi Srbije saopštili su danas da spremno i organizovano dočekuju predstojeći praznik, da se očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na srpskim autoputevima. Intenziviran je rad na naplatnim stanicama, svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 časa dnevno, bez pauze. Opštinsko takmičenje muzičkog stvaralaštva dece u oblasti folklora biće održano sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. Stručnom žiriju će se predstaviti 16 grupa, od toga jedna u kategoriji tradicije, 9 u mlađem i 6 u starijem uzrastu. Smotru organizuje Savez amatera opštine Stara Pazova. Već sledećeg vikenda najuspešnije amatere sa ove očekuje zonska smotra. U 25. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove odigraće meč u Odžacima protiv ekipe Tekstilca. Omladina će na svom terenu dočekati Hajduk 1912 iz Kule, dok će Feniks kod kuće odmeriti snagu sa ekipom Borca iz Šajkaša. Radnički iz Nove Pazove će u okviru 25. kola Vojvođanske lige Grupa Jug na svom terenu dočekati fudbalere Mladosti iz Bačkog Jarka. Dunav će gostovati fudbalerima u Temerinu, a Podunavac će u Veterniku odmeriti snagu sa istoimenom ekipom. U 25. kolu Sremske lige Jadran u Golubincima dočekuje fudbalere Podrinja, a Sremac iz Vojke Borac iz Martinaca. Sve utakmice igraju se od 16 časova i 30 minuta. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove sutra 30. aprila odigraće utakmicu posljednje kola rukometne Arkus lige. Ovoga puta rival Novopazovčankama, koje se nalaze na 9. mestu tabele, biće Medicinar iz Šapca, koji se trenutno nalazi 4 pozicije ispred sa 4 boda više. Rukometašice se sastaju u Novoj Pazovi, a meč je zakazan za 19.30. Sutra će biti promenljivo oblačno i toplo, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, i to uglavnom u istočnim, centralnim i južnim predelima zemlje. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, jutarnja temperatura od 6 do 11, a maksimalna dnevna od 19 do 22 stepena. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Prijatno veče.